Ja sam Ismail Zulfić. Ja sam Ismail Barlov, imam 12 godina. Ja i on smo najbolji drugovi. Ja sam trener Amel Kap. Ovi dječaci za mene predstavljaju jedne velike heroje, motivatore. Plivanje sam počeo trenirati prije 5 godina. Ja mislim da sam imao 5 ili 6 godina. Ja najviše volim plivati prstom. Ja najviše volim da plivam delfin. Zato što sam tu i najbolji i tu i osvajam rezultate. Plivački klub Speed, to je prvi jedini plivački klub za osobe s invaliditetom u Bosni i Hercegovini. Treniram 3 puta sedmično, sat i pol u vodi i sat vremena suhim treninzi. Trenerica mi štopa vrijeme za takmičenja. Ja moram ispraviti najbolje vrijeme da bi se prijavio na to takmičenje. Bolje se osjećam u vodi. Sve se može kad se hoće. Najveća mi je želja Da odem na paraolimpijske igre. Pariz 2024. godine. Meni je cilj da oni osvoje jednu od velikih medalja, da bi nekad u budućnosti bili prepoznati kao vrhunski sportisti. U vodi sam kao riba, a na suho sam poznata ličnost.